a futboleri Jošanici i omladinci Novog Pazara odigrali su 2-2, dok su kadeti Slogi iz Požege savladali vršnjake iz Novog Pazara sa 3-0 utakmicama igranim u Šutenovcu u okviru memorijala Senada Ljajića. Memorijal u Šutenovcu posvećen je istaknutom sportskom radniku Senadu Ljajiću, koji je iznenada umro 23. februara 2019. godine. U tom trenutku predsedavao je Fudbalskim savezom Novog Pazara, Raške i Tutina uz podpredsedničku funkciju Fudbalskom savezu Raškog okruga. Ovo je treća godina kako smo bez našeg Senka i pokušavamo da eto na neki način osvežimo sećanje na jednog velikog čoveka, velikog sportskog radnika. Mi smo u obavezi da uzmemo učešće na ovom memorijalu. Zahvalio bih se isto svim ovim našim kolegama koji su došli danas da se posetimo na prerano smrt našeg prijatelja Senke Ljajića. U prvom meču odigranom u sklopu memorijala Senada Ljajića, kadeti Sloge iz Požege koji igraju u elitnoj kadetskoj ligi Srbije savladali su vršnjaki iz Novog Pazara sa 3:0. Potom su na teren izašli futboleri jesenjeg šampiona Šumadijsko-Raške zone Jošanice i omladinci Novog Pazara, ubedljivi lideri prve omladinske ligi Zapadne Srbije. Jošanice je na poluvremenu imala prednost od 1-0 golom Dimitrija Ristovića, a na 2-0 u nastavku je povisio Rijal Sulejmanović. Plavi omladinci uspjeli su da izjednače preko Semir Alića iz 11 terca i Farisa Nikšića. Naš neki cilj i neka vizija bi bila da ovaj turnir malo više i omasovimo i da to bude neka tradicija, da jedan takav, tako veliki čovjek dobije ono što bi narodski rečelo što je i zasluži. Emocije su tu mnogo prisutne, ali uspomene, eto, posle toliko vremena ne blede, niti će izbledeti do kraja života. Tako da ovo je jedna lepa prilika, može uvijek bolje, jer Senko je to stvarno zasluživo, jer samim tim, eto da kažem ja, da sam ja po znacima navoda ono krivac što sam ga ubacio u fudbal. Senad Ljajić bio je i delegat Fudbalskog saveza Srbije na utakmicama Super lige, Prve lige i Kupa Srbije, kao i dugogodišnji član upravnog odbora Fudbalskog kluba Novi Pazar, potpredsjednik Jošanice i predsjednik Novog Pazara 1928.